Posle posete predsjednika Srbije jedinicama Vojske Srbije razmeštenim u garnizonu Niš, sastanka sa najvišim vojnim vrhom na kome je razmatrana strategija odbrane, ali i kako unaprediti sposobnosti vojske u svetlu vojno-bezbednostne, političke i ekonomske situacije u regionu i svetu i potencijalnim posljedicama u budućnosti po bezbednost Republike Srbije i njenih građana, te razgovora sa čelnim ljudima namenske industrije, mogu se izvući neki zaključci. Zaključeno je da se komplikuju vojno-bezbednostna, politička i ekonomsko-energetska situacija u celom svetu pa i u regionu. S tim u vezi očekuje se izmena strategijskih dokumenata u smislu čuvanja vojne neutralnosti. Srbija mora da snaži svoje odbrambene kapacitete kako bi vojska Srbije bila dovoljan odvraćajući faktor za svakog potencijalnog agresora. Predlogom plana opremanja naoružanjem i vojnom opremom za period od 2022. do 2027. godine, pripremljenim od strane vojnog vrha, predviđena su ogromna novčana sredstva, mnogo veća nego do sad. Nabavkama iz prethodnog ciklusa opremanja, čija se realizacija očekuje u narednih nekoliko meseci, Srbija će prestati da bude laka meta za sve potencijalne agresore. Poseban značaj dati je ratnom vazduhoplovstvu i protivvazduhoplovnoj odbrani, te jačanju radioelektronske borbe. Sa najnovijim nabavkama Srbija postaje helikopterska sila u regionu, a radi se i na produženju resursa postojećih letelica jurišne avijacije, tako da će osim sadašnjih 10 aviona tipa Orao, u resursu uskoro biti i dodatnih 8, a u proteklom periodu sve letelice ratnog vazduhoplovstva su naoružane. Kada je u pitanju opremanje domaćim sredstvima naoružanja i vojne opreme, prisutni su materijalni i kadrovski problemi, koji direktno utiču na proizvodne mogućnosti domaće namenske industrije. Srbija nema trenutnog kapaciteta za ponovno aktiviranje obaveznog služenja vojnog roka sa oružjem, bar prema trenutnoj organizaciji vojske, jer bi ponovnim aktiviranjem obavezu služenja vojnog roka imalo i nekoliko desetina hiljada mladića, a trenutni kapaciteti su oko 10.000 godišnje. Nakon preduzetih mera, pre svega na povećanju kvaliteta stanovanja, uređenju vojnih objekata i povećanju novčanih primanja, trend odljeva vojnog kadra je usporen i trenutno postoji potreba za popunom oko 5.000 upražnjenih radnih mesta. Pored standarda života pripadnika Vojske Srbije, na odliv profesionalnog kadra najviše utiče preopterećenost trenutne popune preuzimanjem dela dodatnih obaveza nedostajućeg kadra. Beleži se fenomen da je najlošija popuna u ekonomski najrazvijenijim sredinama poput Beograda, Novog Sada i Vojvodine uopšte. Na osnovu navedenih zaključaka preduzimaju se sledeći koraci. Sagledaće se mogućnosti da za potrebe opremanja budu izdvojena značajna sredstva koja će na godišnjem nivou biti veća od milijarde evra. Povećaće se nabavka naoružanja i vojne opreme od domaće namenske industrije u vrednosti od oko 250 miliona evra godišnje i time pospešiti serijska proizvodnja. S tim u vezi, odlučeno je da se vojne ratne rezerve povećaju sa dosadašnjih prvih 15 dana na izmirivanje ratnih potreba za prvih 2 meseca rata. Radi unapređenja proizvodnih mogućnosti, ekonomičnosti i rentabilnosti domaćoj namenskoj industriji u prvom kvartalu naredne godine država će dodeliti 145 miliona evra pomoći. Posebno su istaknuti Vazduhoplovni zavod Moma Stanojlović, Tehničko-remontni zavod Čačak i Kragujevac. Radi poboljšanja popune, radiće se na daljem podizanju standarda, kako bi se poboljšao odziv vojnih obveznika na dobrovoljnom služenju vojnog roka, ali i popuna profesionalnim vojnicima za upražnjena radna mesta. Što se tiče nabavke naoružanja i vojne opreme, poznato je sledeće. Do kraja godine očekuju se korneti iz Ruske Federacije. Srbija je kupila još jednu bateriju sistema protivvazduhoplovne odbrane kratkog dometa Pancir S, a vrlo brzo očekuje se i treća baterija, ali ovog puta u verziji Pancir S1M. Također Srbija kupuje 11 kiparskih helikoptera Mi-35P, već je isplaćena nabavka 4 nova Mi-35M i 3 nova transportna Mi-17, a očekuje se i potpisivanje ugovora o kupovini do 12 novih helikoptera H-145M. Izvršena je ili je u toku nabavka sistema za protivelektronsku borbu
krasuha, repilent i druga. Najvažnija sredstva koja bi posebno ojačala vojsku Srbije stizala bi u periodu od 2023. do 2025. godine, uključujući i novu eskadrilu lovačko-bombarderske avijacije. S tim u vezi počeli su pregovori za nabavku nove eskadrile lovačko-bombarderske avijacije. U inostranstvu najviše naoružanja i vojne opreme kupovaće se od Francuske i Rusije. Što se tiče domaćeg naoružanja, nastavit će se sa opremanjem artiljerijskim oruđima domaće proizvodnje, tako da pored trenutnih 12 plus 6 dodatnih samohodnih haubica Nora B-52 M-15 u kalibru 155 mm, očekujemo da će taj broj u narednih 5 godina biti povećan na 36 do 54. Također u naoružanje će se uvesti modularni višecevni lanseri raketa Tamnava, povećat će se i broj digitalnih ognjeva, a postoje uslovi za značajnu proizvodnju sistema PASARS. Kadrovski materijalni uslovi negativno utiču na kapacitete proizvodnje robotizovane platforme Mali Miloš. Trenutne mogućnosti su do 3 platforme mesečno, ali se očekuje da će narudžbina većeg broja ovih platformi pomoći u uspostavljanju serijske proizvodnje. Naveden je i primjer modernizacije tenka M84A, čija je trenutna mogućnost modernizacije od 8 do 13 godišnje. S tim u vezi očekuje se da će pomenuta pomoć uz kontrolu države imati pozitivan uticaj na jačanju kapaciteta. Tokom izlaganja predsjednika istaknuto je da se iz opravdanih razloga ne sme ulaziti u detalje čime sve Vojska Srbije raspolaže. I bila bi to suština onoga što smo u prethodna dva dana mogli da čujemo tokom posjete predsjednika Srbije garnizonu Niš. Bilo bi to sve za danas, vaše mišljenje ostavite u komentarima na video, a do sljedećeg videa pozdrav!